Pozdravljam te, Isuse, jedini cvijete duše moje. Iz dnevnika Svete Faustine. Kada sam saznala za određene muke i poteškoće jedne osobe povezana s ovim Božjim djelom, prije svete pričesti molila sam Gospodina Isusa da mi da spoznati jesam li ja uzrok tim trpljenjima. Isuse, moj najslađi, molim te po tvojoj beskonačnoj dobroti i milosrđu, daj mi spoznati ako ti se nešto ne sviđa u ovoj stvari i ima li tu moje krivice. Ako je tako, molim te, kada dođeš u moje srce, ispuni ga nemirom i daj mi prepoznati svoje nezadovoljstvo. A ako ti nisam u tome kriva, učvrsti me u miru. Kada sam primila Gospodina, dušu mi je ispunio veliki mir i dao mi je Gospodin spoznati da je djelo na velikoj kušnji, ali zarad toga nije manje milo Bogu. To me utješilo. Istovremeno sam podvostručila svoje molitve da ovo djelo iziđe netaknuto iz vatre kušnje. O moj Isuse, kako je dobro biti na križu, ali s tobom, ljubavi moja, duša je moja raspeta na križ i napaja se gorčinom. Ocat i žuč dotiču se mojih usana, ali dobro da je tako, jer i tvoje su srce, o Bože, za čitavog života punili gorčinom i za ljubav si zauzvrat primao nezahvalnost. Gospodin mi je danas rekao: Kćeri, kada dolaziš na svetu ispovjed, to vrelo mojega milosrđa, na tvoju se dušu uvijek izlijevaju krv i voda, što su potekle iz moga srca i oplemenjuju tvoju dušu. Kad god ideš na svetu ispovjed, s potpunim pouzdanjem uroni u moje milosrđe, da bih mogao u tvoju dušu uliti izobilje svoje milosti. I znaj da te u ispovjedi ja sam čekam u ispovjedaonici. Svećenikom se služim samo kao zaklonom, a ja sam djelujem u duši. To je susret bijedne duše i Boga bogatoga milosrđem. Reci dušama da s tog izvora milosrđa mogu zahvaćati milosti jedino posudom pouzdanja. Ako njihovo uzdanje bude veliko, mojoj darežljivosti neće biti kraja. Rijeke mojih milosti izlijevaju se na ponizne duše. Oholice zauvijek ostaju u siromaštvu i bijedi, jer se moja milost od njih odvraća i teče k poniznim dušama. Uvijek kada čuješ da otkucava 3 sata, uroni u moje milosrđe, slavi ga i hvali. Zazivaj njegovu svemoć na cijeli svijet, a osobito na bijedne grešnike, jer je u tom času bilo širom otvoreno za svaku dušu. U tom satu možeš isprositi sve za se i za druge. U tom satu sav je svijet zadobio milost. Milosrđe je pobijedila pravednost. Kćeri moja, u tom satu obavi križni put, ako ti to dopuštaju obaveze. A ako ne možeš moliti križni put, onda bar nakratko uđi u kapelicu i časti moje srce koje je puno milosrđa u presvetom sakramentu. A ako ne možeš otići u kapelicu, saberi se na molitvu ondje gdje jesi, pa bilo i samo na kratak trenutak. Želim da svako stvorenje štuje moje milosrđe, ali najprije ga trebaš štovati ti, jer sam tebi dao najdublju spoznaju ove tajne. Budi pozdravljena vječna ljubavi, slatki Isuse moj, koji si se udostojao nastaniti u momu srcu. Pozdravljam te, o preslavno boštvo, koje si se udostojalo prignuti k meni i osiromašiti se iz ljubavi prema meni sve do malene prilike kruha. Pozdravljam te, Isuse,
nikad uveli cvijete čovječanstva, jedini cvijete duše moje. Ljubav je tvoja čišća od ljiljana, a tvoj govor ugodniji od mirisa hijacinta. Prijateljstvo tvoje osjećajnije je i nježnije od mirisa ruža i moćnije od smrti. O Isuse, neshvatljiva ljepoto, ti se najbolje razumiješ s čistim dušama, jer su one sposobne za junaštvo i žrtvu. O slatka mirišljava krv Isusova, oplemeni krv moju i promijeni je u svoju krv. Neka tako bude po tvojoj volji. Naša zajednička molitva je molitva psalma. Ti što prebivaš pod zaštitom Višnjega, što počivaš u sjeni svemogućega, reci Gospodinu, zaklone moj, utvrdo moja, Bože moj u kog se uzdam. Jer on će te osloboditi od zamke ptičarske, od kuge pogubne. Svojim će te krilima zaštititi i pod njegova ćeš se krila skloniti. Vjernost je njegova štit i obrana. Neka kliču i nek se vesele u tebi svi koji te traže. Neka govore svagda, velik je Bog, svi koji spasenje tvoje ljube. Jer ti si velik i činiš čudesa, ti si jedini Bog. Uči me, Gospodine, svojemu putu da hodam vjeran tebi. Usmjeri srce moje da se boji imena tvojega. Smiluj mi se, Bože, po milosrđu svome. Po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Operi me svega od moje krivice, od grijeha me mojeg očisti.